U prijateljskoj utakmici odigranoj na stadionu Phoenix Arene povodom Dana opštine u Staroj Pazovi, fudbalski klub Čukarički iz Beograda Superligaš sa Banovog Brda ubedljivo je savladao fudbalski klub Jedinstvo rezultatom 4:0. Čukarički je dominirao tokom većeg dela utakmice demonstrirajući svoju uigranost i efikasnost. Uprkos naporima fudbalskog kluba Jedinstvo, kvalitet i iskustvo tima iz Superlige pokazali su se presudnim. Pa ovdje je nebitan rezultat, ovdje je bitno prijateljstvo između dva kluba, da se napravi neka saradnja i dalje da sarađujemo svi zajedno i da poželimo novoj upravi puno uspeha, da se plasiraju u viši rang sa ovim uslovima koji imaju, oni to zaslužuju kao ljudi, kao ovaj fudbalski klub Jedinstvo, i da tu slavu koja je sutra proslavimo sa njima zajedno. Nama je sezona počela je sasvim korektno, prvu utakmicu pobedili, drugu igrali nerešeno, sada igramo sa Vojvodinom u nedelju, tako da očekujemo opet da budemo u vrhu srpskog fudbala. Uprava fudbalskog kluba Jedinstvo najavila je nastavak priprema za novu sezonu. Sljedeća pripremna utakmica biće još jedna prilika za uigravanje i testiranje novih taktičkih opcija. Došao je naš Matijašević da nas ispoštuje zajedno sa njegovom ekipom. Vidjet ćemo kako će biti dalje, ali mislim da ćemo vratiti Jedinstvo da je prvo u srpsku ligu, pa idemo dalje gdje treba. Kako svi zadovoljni igračima i novim trenerima? Pa dobro, još se tu sklapaju kockice, nov trener je došao, dobar je, idemo dalje, pravimo ekipu, igrači su dobri, zadovoljni su, imaju stvarno dobre uslove, lokalna samouprava je dala sve od sebe, eto da pređemo na Phoenix arenu, nova uprava, sve ide iz početka, pa da probamo da vidimo šta. I mi da se oprobamo, ako ne bude ništa, i možemo i mi da se povučemo, i to je to. Vidjet ćemo da što više ovakvih utakmica napravimo sa superligašima, čućemo se i sa Zvezdom, sa našim bratom Zvezdanom Terzićem, da imamo i njih da dovedemo u Pazovu, da imaju što više ovako jakih utakmica, da imaju motivaciju igrači, da što više daju sebe na terenu i da to bude kako treba. Utakmici je prisustvovao i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima i gostima, jer je ovaj još jedan u nizu događaja kojim se obeležavaju dani opštine Stara Pazova.